Prekoračena brzina jedan je od najčešćih razloga saobraćajnih nezgoda, često i sa katastrofalnim posljedicama, jer za razliku od materijalne štete, gubitak ljudskog života se ne može nadoknaditi. Upravo zato ove nedelje se posebna pažnja posvećuje svim prekršajima koji su vezani za prekoračenje brzine. Ja sam platio pre neki dan kaznu za prekoračenje brzine i to je u redu. Zašto ste to uradili? Pa zato što nisam obratio pažnju na kilometar sad. Zavisi od brzine. Ne, zaista, znaš, kako neko manje prekoračenje, ne. I onda za nešto malo izgubiš dozvolu. Treba kažnjavati zapravo. Znači, imam u kući tri vozača i ako ne poštuju, treba kažnjavati. Na teritoriji Staropazovačke opštine u prva tri mjeseca ove godine registrovane su 52 saobraćajne nezgode u kojima su život izgubile tri osobe, a povređeno je 37 osoba. Prilikom kontrole saobraćaja otkriveno je i sankcionisano preko 1700 saobraćajnih prekršaja, a sigurnosne kamere na području Stare Pazove su od početka ove godine zabeležile 760 prekršaja. Najviše prekršaja zastupljeni su prolazak vozila kada je na semafor upaljeno crveno svetlo i tu je zakon i predvideo novčanu sankciju čak od 20 do 40.000 dinara, 6 kaznenih poena i 3 mjeseca zabrane upravljanja. Prati ih prekršaj pogrešno prestrojavanje u nekih 200 i nešto slučajeva, gdje je sankcija 5.000 dinara, zatim prekoračenje dozvoljene brzine kretanja, gdje su predviđene sankcije u nekih 100 slučajeva, gdje su sankcije predviđene od 10 do 20.000 dinara, kumulativno 4 kaznena poena i čak 3 mjesec dana zabrane upravljanja vozilom. Apeluje se na vozače motornih vozila i dvotočkaše kojih će dolaskom toplijeg vremena biti sve više na putevima, da dosledno poštuju sve propise i ne čine prekršaje koji su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda. Savjetujemo vozačima da prilagode brzinu kretanja, da ne konzumiraju alkohol kada sedaju za volan, da koriste sigurnosne pojaseve, da se poštuju saobraćajne propise i tako će sačuvati sebe i drugi učesnik u saobraćaju. Prema zvaničnoj statistici u Srbiji, upozoravajući je broj poginulih pešaka koji je povećan i 12% pešaka strada upravo na pešačkim prelazima, greškom vozača ili pešaka i veliki problem u tome predstavlja upotreba mobilnih telefona i slušalica.